Glamuroznih 7 dana u Sarajevu počinje sutra. 30. jubilarni Sarajevo film festival i ove godine privući će desetke hiljada stranih posjetilaca i poslati najljepšu sliku o nama u svijet. Užurbano se radi na pripremama za sutrašnje otvorenje ovog događaja. Broj posjetilaca ove godine već je oborio rekord, a isto se očekuje i na Sarajevo film festivalu. Grad diše punim plućima. Sarajevo postaje centar svijeta, a razlog je 30. jubilarni Sarajevo film festival. Kao i svake godine, evropske i svjetske filmske zvijezde prošetaće crvenim čelimom. Turista i stranih posjetilaca ne manjka. Došli smo u Sarajevo isključivo zbog festivala. Inače, živimo u Torontu, u Kanadi. Još uvijek nisam kupio karte. Zapravo, trenutno tražim gdje mogu kupiti karte. Ma, vidjeli smo reklamu da bit će festival, sad nismo još odlučili, možda pa ćemo ostati na festivalu pa da vidimo što se događa tako na vašoj sceni, sarajevskoj sceni. Mi smo iz Švedske, ovdje smo u posjeti Sarajevu. Tek smo saznali za SFF i žao nam je što nećemo moći prisustvovati projekcijama jer idemo nazad u petak. Ja sam iz Kine i drugi put dolazim u Sarajevo. Ovdje mi se najviše sviđa historija grada. Došli smo iz Njemačke i često dođemo jer imamo porodicu ovdje. Ovdje smo samo u posjeti. Došli smo iz Poljske. Nažalost, nećemo prisustvovati Sarajevo film festivalu. Kao neko ko dolazi iz Švedske, moram kazati da mi se ovdje najviše sviđaju ljudi. Šveđani nisu toliko društveni kao ljudi ovdje. Sarajevo film festivalu raduju se i ugostitelji. Kažu, grad je pun, mnogo toga se ima ponuditi, ali se mnogo i radi. I velika je ovo injekcija ovdje za sve ugostitelje, za hotelijere, apartmane. Svi mi radimo i svi mi čekamo film festival. Čim on prođe zadnji dan, opet ga mi čekujemo za sljedeću godinu. I to nam je jedna velika injekcija za zimu da se spremimo. Čim on prođe, vidite, vi odmah nema ni toliko gužve, ode i dijaspora, odu stranci, odu svi. I to je već tajac. Britanska studija pokazuje da SFF generiše više od 57 miliona maraka za 7 dana. Ovdje svi profitiraju jer stranci ne žale novac za dobar provod. Prema našim podacima, prošle godine preko 30.000 ljudi je samo došlo u Sarajevo radi i zbog Sarajevo film festivala, mimo ovoga svega redovnog. Jel? Tako da se nadamo i ove godine da ćemo oboriti te rekorde u ekonomskom smislu, svakako, mislim, i cijelu ovogodišnju sezonu, a pogotovo taj dio u vrijeme Sarajevo film festivala koji će doprinijeti da te cifre budu veće kako u turističkom smislu dolazaka noćenja, tako i u ekonomskom. Jedna od najljepših slika koju naša zemlja može poslati u svijet je upravo filmski festival. Brojni poznati svjetski glumci i režiseri samo su dio nesvakidašnjeg događaja koji se prati glamuroznih 7 dana u glavnom gradu naše zemlje.